U finalu nogometnog kupa Bosne i Hercegovine igraće Sarajevo i Čelik. Tim sa Koševa je u dvije utakmice bio bolji od Zrinskog, dok je Čelik izbacio Široki Brijeg. Fudbaleri Sarajeva i Čelika finalisti su kupa Bosne i Hercegovine. Nakon 0-0 u prvoj utakmici odigrano je na Koševu, Bordo tim je na stadionu pod Bijelim Brijegom ubjedljivo pobjedom 3-1 došao do finala. Sarajevo do vodstva dolazi u 15. minuti. Cimirot upošljava Stojčeva, koji vara odbranu i golmana Zrinskog i trese mrežu Mostaraca. U 80. minuti Sarajevo preko Bilbije dolazi do 2-0. Već u sljedećem napadu Zrinski dolazi do gola preko Bekića. Da neće uslijediti furiozni preokret kao u prvenstvenom duelu sa Širokim, pobrinuo se Velkovski, koji postavlja konačni Zrinski Sarajevo 1-3. Uz četiri šanse i uz vratnicu, nažalost, doživili smo poraz i Sarajevo zasluženo ošlo u finale. Međutim, kako je to ljubila nas sreća proti Širokog Brijega u prvenstvu, tako nam je danas okrenula leđa. Nije mala stvar da tri gola u Mostaru protiv izuzetno kvalitetne ekipe Zrinskog. Čekali smo svoju priliku, postavili smo se onako kako treba, na jednu oduzetu loptu uspjeli smo da zabijemo prvi gol i poslije svega toga je bilo lakše igrati. U drugom polufinalu Široki je na Pecari savladao Čelik 1-0, ali zahvaljujući pobjedi u prvom susretu na Bilenom polju od 2-0, u finale kupa plasirali su se Zeničani.